U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. U pesmama svojim, braću i sestre, crkva Sveti Veliki Post često naziva morskom pučinom. I molimo se Bogu da tu morsku pučinu Velikoga Posta prođemo bezbedno, bez opasnosti, bez brodoloma. A gde mi putujemo u stvari? Mi smo pre nedelju dana krenuli na jedno veliko putovanje. Putovanje koje traje ne jedan dan, ne nedelju dana, nego traje punih 7 nedelja. Svi znamo, kada krećemo negde na put, da se dobro pripremamo. Što je putovanje duže, to je i priprema ozbiljnija i duža. A mi smo krenuli u stvari na jedno zaista veliko putovanje koje traje 7 nedelja. I zato je potrebno da se pripremimo za to putovanje. Krenuli smo ka vaskrsenju Gospoda Hrista, u susret njegov vaskrsnome Gospodu, najvećem prazniku hrišćanskome. A priprema za to putovanje trajala je pune 3 nedelje, prethodne koje prethode Svetog Velikog Posta. Crkva je te pripremne nedelje pred nas iznosila primer kako treba i radi čega treba da krenemo na put i kako treba da se spremimo i koje nas opasnosti vrebaju na tome putu. I evo mi su već nedelju dana na tome našem putovanju. Danas je prva nedelja Svetog Velikoga Posta, nedelja posvećena Svetom Pravoslavlju, posvećena pobedi Crkve Božije nad mnogim i jakim neprijateljima svojim, raznim jeresima koji su se javljale u istoriji Crkve Božije i koje se i danas javljaju. Danas proslavljamo dakle tu veličanstvenu pobedu koja je krunisana na 7. Vaseljskom saboru kada je osuđena jedna opaka jeres ikonoborstva, jer vizantijski carevi su 120 godina vodili borbu protiv crkve, vodili borbu protiv svetih ikona, uništavali ih gde su god mogli i stigli, a crkva je branila svoje svete ikone, jer je time u stvari branila samoga Gospoda Hrista, ovakočenoga Sina Božjega koji jeste ikona slave očeve. I svaki čovjek je ikona Božija jer je stvoren po slici i prilici Božijoj. I Gospod svojim ovakočenjem dao je ljudima sliku Božiju, pokazao je ikonu Božiju u svome liku i zato hrišćani pravoslavni živopišu svete ikone, ukazuju poštovanje, klanjaju se pred njima, celivaju, a mnoge su od njih i čudotvorne. Ali za ovu nedelju i za sve ostale nedelje mi se pripremamo za sveto pričešće, za primanje tela i krvi Gospoda Hrista u sebe. Pripremamo se dakle da se sjedinimo sa Gospodom onako kao što se On sjedinio sa ljudskom prirodom u svome ovakločenju. Zato je crkva odredila ovaj sveti veliki post da vam bude period kada više mislimo na nebo nego na zemlju, više mislimo na dušu nego na telo, više na Boga nego na sebe. A na ovom našem putovanju ka vaskršnome Gospodu vrebaju mnoge opasnosti, mnogi neprijatelji našim,
jer zli duhovi, đavoli, oni pokušavaju da nas na tome na putu našem napadaju, da nas pljačkaju, da nas ranjavaju, pa često i da nas ubijaju. Duhovno mislim, ne fizički, jer svaki grej koji čovjek čini u stvari, on ranjava i ubija dušu svoju. Zato je crkva odredila da pojačani postup, pojačano molitvo i pre svega svetom tajnom ispovesti, kada pred sveštenikom ispovedamo grehe svoje, sve što smo učinili u životu svome protiv zakona Božjega, protiv duše svoje, sve ono što Bogu nije milo i drago, to mi ispovedamo i preko sveštenika, preko duhovnika dobijamo oproštaj naših grehova. I onda tako pripremljeni postom, molitvom, očišćeni